Slobodan Jurišić. Zovimo ga Bela kapica broj 1. Bela kapica broj 2. Bas gitara, Peća Milanović. Ajde, kad smo kod ovih s belim kapicama. Sa druge strane bine, tu komšija, ono, žena neće moći da spava ako odvoriš tog maršala previše. Dakle, rock i punk gigant, solo gitara, Safi Petrovac. Naš muzički direktor, arhitekta našeg zvuka, maestro Dragan Mitrović. I najraskošniji vokal Balkanskog poluostrva i bliže okoline, gospodica Marija Mihajlović. Hoću gore, hoću sad.